Opština Gornji Milanovac potpisala je sa poljoprivrednim proizvođačima sa njihove teritorije ugovore o dodeli podsticajnih sredstava u poljoprivredi. Predsjednik opštine Dejan Kovačević kaže da je iz opštinskog budžeta izdvojeno 50 miliona dinara za subvencionisanje poljoprivrede i ta sredstva će biti raspoređena na sva sela u opštini. Javni konkurs za dodelu podsticajnih sredstava namenjenih poljoprivredi za 2017. godinu raspisan je 27. aprila 2017. godine i do sada je podneto ukupno 624 zahteva. Do sada je potpisano 45 ugovora o dodeli podsticajnih sredstava na osnovu kojih je poljoprivrednim proizvođačima isplaćeno ukupno 5.449.857 dinara. Danas su potpisana nova 123 ugovora ukupne vrednosti 7.047.766 dinara. Cilj dodele podsticajnih sredstava je podizanje konkurentnosti proizvodnje, stvaranje tržišno održivog proizvoda i podizanje standarda života poljoprivrednih proizvođača u ruralnoj sredini kroz povećanje i stabilnost dohotka poljoprivrednih gazdinstava. Najveće interesovanje i ove godine vlada za ulaganje u sisteme za navodnjavanje, podizanje zasada voća kao i nabavku kvalitetnih grla junica i jagnjadi. Najveća pojedinačna subvencija ove godine je 400.000 dinara za nabavku traktora. Želim da nam pomognete sa predlozima kako da osmislimo subvencije za naredne godine. Pripremit ćemo određene upitnike koje ćete popunjavati kako bi znali šta je dobro, a šta treba menjati. Moja poruka svima vama je da nastavite da ulažete u poljoprivredu, a naš zadatak je da budemo vaša podrška na koju uvek možete da računate, rekao je predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević. Opština Gornji Milanovac će nastaviti sa programom subvencija u poljoprivredi sve do utroška sredstava.